Puno je razloga za smjenu savjetnika Ismeta Dedejića, o čemu su predstavnici Bošnjaka i u Skupštini i u vladi upoznati, ali nekima od njih očito trebaju nacionalne tenzije, rekao je gradonačelnik Siniša Milić i dodao da je siguran u podršku većine i građana i izabranih predstavnika u vlasti sva tri naroda koji žele normalno Brčko. Gospodin savjetnik je vrlo intenzivno počeo da radi na okupljanju neke nove skupštinske većine koja bi trebalo da smijeni gradonačelnika koga on savjetuje. Paradoks. I u takvoj situaciji gradonačelniku nije preostalo ništa drugo nego da posegne za onim što mu je statutarno pravo i ono što mu zakoni nalažu. Uz podršku i ovlašćenje svih Bošnjaka u Skupštini i vladi, izuzev poslanika Admira Nukovića iz Brčanskog demokratskog pokreta, odluku gradonačelnika o smjeni Dedejića, koji je inače predsjednik SBB-a u Brčkom, juče je oštro napao predsjednik Skupštine i SDA Esed Kadrić. Smatramo drskim i uvredljivim jednostran postupak gradonačelnika da bez saglasnosti bošnjačkog političkog faktora i ikakve argumentacije razriješi savjetnika Bošnjaka. Po statutu distrikta savjetnik se bira na osnovu profesionalnih kriterijuma, a ne po političkoj liniji, objasnio je Milić i naglasio da se odnos gradonačelnik-savjetnik gradi na povjerenju, a nikako na ponašanju jedno mislim, drugo kažem, treće radim. Ja ću samo predsjednika Skupštine, koji je po mom razumijevanju ovlašćen da govori i sluša u ime Bošnjaka, ali nadam se da nije jedini ovlašćen da razmišlja, da li bi on potpisao možda potvrdu da je po nalogu vlade urađen idejni projekat u rokovima i specifičnim zahtjevima vlade, da je urađen idejni projekat za izgradnju međunarodnog aerodroma vrijedan 400 miliona evra. Evo, ako će on to potpisati, ja sam spreman da se izvine. Na jutro zakazanu redovnu sjednicu vlade, na kojoj je trebalo da se odluči i o jednokratnoj pomoći penzionerima, Bošnjaci nisu došli. Nisu o tome obavijestili gradonačelnika ili se javno oglasili, pa je za sada nejasno da li je izvršna vlast u Brčkom ponovo u krizi.